Dobar dan, ja sam Marina Protorka Štimec i s vama će biti u današnjoj lekciji Šenojno doba ili protorealizam uvod u razdoblje. U ovoj lekciji, namijenjenoj drugom razredu srednje škole, naučit ćete opisati i protumačiti književno-povijesno razdoblje koje je trajalo u 19. stoljeću. Za početak, osim vaših olovaka, bilježnica, vašeg udžbenika eventualno, molim vas da pripremite i bilješke uz ova dva priloga. Jedno je TV emisija, TV kalendar, kratki isječak koji možete naći tako da u pretraživač ukucate ovu adresu ili samo ključne riječi Šenoa TV kalendar. Drugo je tekst posvećen Šenoj koji se nalazi na srednja.hr. Možete prepisati naslov i autoricu pa tako najbrže doći do teksta. Nakon tih dvaju zadataka koje ćete pripremiti, možemo nastaviti sa lekcijom. Šenojna doba ili protorealizam je razdoblje u 19. stoljeću, znači od 1860. do 1880. Već znate iz prethodnih lekcija da mu prethodi ilirizam, odnosno romantizam, i da nakon ovog razdoblja slijedi realizam. Već u tom, na toj vremenskoj liniji vidimo da je i sam naziv za ovo razdoblje proto- ili pseudorealizam, kako se isto tako zna reći, povezan sa razdobljem koje prethodi i koje slijedi. Znači, ono što ovo razdoblje karakterizira su stilovi, stilski postupci, žanrovi koji su s jedne strane nasljeđe prethodnog razdoblja, a s druge strane najava onog što će doći kasnije, odnosno realizma. Ono što ovo razdoblje u potpunosti odvaja od prethodnog razdoblja, u kojem je dominantan žanr bila poezija, a istodobno je bila znatno zastupljena drama, prije svega tragedija, jest da se ovdje afirmira proza. Najprije su to novele, odnosno pripovjetke, najčešće hajdučko-turske tematike, koju Šenoa dobrim dijelom kritizira, a onda nakon tih ili istovremeno sa tim pripovjetkama afirmira se i najveći prozni žanr, a to je roman. Dobrim dijelom njegovu afirmaciju možemo zahvaliti i dominantnoj figuri ovog razdoblja, a to je August Šenoa. Osim dominacije proze, elemenata romantizma i realizma u ovom razdoblju, važni su nam i književni časopisi u kojima se doista događa književni život. Na stranicama književnih časopisa su objavljeni gotovo svi važni tekstovi, književni tekstovi ovog razdoblja. Na stranicama književnih časopisa se događa književnost, događa se književna kritika, ali se afirmira i znanost o književnosti, odnosno filologija, o čemu će biti riječi malo kasnije. Osim Šenoe kao dominantne figure ovog razdoblja, važni su nam predstavnici Rikard Jorgovanić, Josip Eugen Tomić, Franjo Marković. Među predstavnicima navodimo i Dragojlu Jarnević, autoricu koja se afirmirala u prethodnom razdoblju, ali koja nam je važna ovdje kao autorica romana Dva pira i kao jedina ženska predstavnica književnosti ovog doba. Uz 1860. u kojima kreće ovo razdoblje, povezujemo i Šenojino stupanje na književnu scenu, koje je dobrim dijelom obilježeno njegovim kritičkim člankom Naša književnost, njegovim esejem kojim se on osvrće na put koji je prema njegovom mišljenju književnost do sada imala, na trenutnu situaciju i na ono što on vidi kao zadatak književnosti u suvremenom dobu, odnosno u razdoblju koje dolazi. Taj njegov članak je svojevrsna dijagnoza, ali i njegova, mogli bismo reći, terapija za probleme koje vidi i istodobno njegov autopoetski članak, dakle članak koji zacrtava njegov vlastiti književni angažman, njegov put. U ovom kratkom ulomku možete već vidjeti nekoliko važnih aspekata Šenojinog angažmana. Jedno je socijalni moment, znači da ga u književnosti prije svega zanima stvarno socijalno stanje društva, koje je s jedne strane obilježeno ekonomskim
nezadovoljnim, a s druge strane niskom razinom obrazovanja. Šenoa je glasnogovornik onih koji vjeruju da se s obrazovanjem stječe moć i da se s obrazovanjem stječe sposobnost da pojedinci i zajednice mogu iz siromaštva doći u jedan viši stupanj razvoja i donijeti dobrobit sebi i svima s kojima žive. Dakle, socijalni moment koji je važan iz perspektive obrazovanja i socijalni moment koji je važan iz perspektive tema kojima će se književnost baviti. Za Šenovu istinita književnost je ona koja je utemeljena u narodu, on kaže u puku, u toj socijalnoj svakodnevici, u povijesti tog puka, u jeziku tog puka, ali istodobno ona književnost koja je pisana po pravilima umjetnosti, odnosno koja odgovara estetskim normama. U osnaživanju i utvrđivanju takve književnosti i takvog života Šenoa daje zadatak svojoj vlastitoj generaciji, odnosno suvremenim autorima tog doba. Književni tekst prema Šenoi, dakle, treba biti zasnovan na narodnom jeziku, zasnovan na književnoj i društvenoj stvarnosti i na estetici. U tome književnost treba biti istodobno poučna i zabavna. Dominantni književnik, najvažniji književni časopis tog doba, časopis Vijenac, koji je počeo izlaziti 1869. i koji sve do svoje smrti uređuje August Šenoa, zapravo kao podnaslov, kao što vidite, nosi naslov Zabavi i pouci. Znači, istodobno književnost treba biti zabavna da bi privukla čitatelja, da bi ih zadržala, ali ona istodobno u tome treba vršiti jednu važnu ulogu, dakle poduke. Šenoa je u velikoj mjeri odredio književnost, ne samo dakle ovim člankom, nego i svojim djelovanjem, svojim društvenim, kulturnim djelovanjem i svojim književnim radom. Znači, tu zadaću koju je dao vlastitoj generaciji, vlastitim svim svojim kolegama, on je zapravo dao prije svega sebi i on ju je dobrim dijelom slijedio. Pišući romane koji su utemeljeni u toj istini vlastitog društva, kako ju je nazivao, bilo da je ona suvremena ili povijesna. Pa čak i kad je pisao povijest, kad je opisivao povijesne teme, on je vrlo često, pišući o povijesti, zapravo slikao vlastito društvo. Primjerice, u romanu koji ste čitali u prvom razredu srednje škole Zlatarevo zlato, imamo opis ljubavne priče, gdje je to i istodobno, dakle, ta ljubavna priča je i povezana sa zbivanjima koja se događaju, dakle, sukobom između plemenitaša, znači aristokracije, i građana, dakle, koji u tom sukobu je zapravo predmet to Zlatarovo zlato, nije samo njegova Dorica oko koje će se jagmiti oni koji su čisti poput Pavla i oni koji su korumpirani poput negativaca. Dakle, predmet žudnje u tom romanu nije samo Dorica, nije ona samo to Zlatarevo zlato, nego i Zlatarevo zlato su i ključevi grada koje stari Zlatar Krupić čuva. Znači, ključevi grada su zapravo ključevi zajednice, ključevi budućnosti, ključevi odlučivanja o vlastitoj sudbini. Za koju se Šenoa nada da bi mogla pripasti u ruke klasi koja se tada formira, a to je klasa građanstva, u koju se prilijevaju i pojedinci, uglavnom sinovi, iz nižih društvenih slojeva i to zahvaljujući obrazovanju. Dakle, opet dolazimo do te ključne riječi, obrazovanje nižih društvenih slojeva je put za jačanje srednjeg društvenog sloja, jačanje građanstva koje tada prvi put stupa na scenu, na pozornicu povijesti i u koju Šenoa ulijeva svu svoju nadu za budućnost i opstanak vlastitog naroda. Znači, Šenoa se angažira kao književnik prije svega, dakle, i on nam ostaje danas zapamćen kao književnik koji je napisao ovaj cijeli niz romana koji su dobrim dijelom povijesni, neki su od njih iz suvremenog doba, prati ih
i novelistika, odnosno njegove pripovjetke. Zatim poezija, drama koju je manje pisao, koja nije imala neku veliku dobru kritiku, kritički, vrlo važan kritički urednički rad i njegovi feljtoni koje je sam zasnovao i kojima je dao pravo mjesto, odnosno odredio mjesto u književnosti i koji su naravno vezani kao žanr uz časopise. Osim književnosti, Šenoa je istodobno djelovao kao urednik časopisa Vijenac, dakle dominantnog časopisa druge polovice 19. stoljeća. Tamo je djelovao tako i da je motivirao mlade pisce, talentirane pisce, da ih je poticao, da je objavljivao njihove tekstove, da je čitao niz priloga koji su mu dolazili. Vrlo često se u jednoj maloj rubrici koja se zvala Listak znao žaliti i tugovati, odnosno ljutiti se na te silne priloge koje mu dolaze u Vijenac, koji su zapravo, kako on kaže, pisani za koš. Znači, ljutio se na slabu kvalitetu priloga koji su dolazili. U svom tom kukolju on je zapravo marljivo probirao žito i stvarao jedan časopis koji je imao visoke estetske kriterije i koji je zapravo profilirao književnost tog doba. Djelovao je kao ravnatelj i dramaturg Hrvatskog zemaljskog kazališta, gdje je promovirao isto tako razvoj drame, domaće drame, za razliku od dotadašnjeg uvođenja prvenstveno ili igranja prvenstveno njemačkih komada, on je uveo i francusku, odnosno talijansku dramu. Dakle, i tu je unio neke nove promjene. Radio je kao gradski bilježnik i tu je negdje našao i svoj kraj. Dakle, umro je nakon onog znamenitog potresa 1880. Dakle, ne od direktnih posljedica potresa, nego od aktivnosti koje je proveo kao gradski bilježnik, spašavajući, pomažući ozlijeđene. Zaradio je upalu pluća i od toga se, nažalost, nije oporavio. Djelovao je kao potpredsjednik Matice Hrvatske, kao prevoditelj. Dakle, mogli bismo reći jedan veliki stroj za proizvodnju književnosti kulturnog dobra. Osim Šenoa, pojavljuje se znatan broj drugih autora koji utječu na bitne žanrovske promjene koje su karakteristične za ovo razdoblje. Već sam spomenula da se, za razliku od romantizma, u ovom razdoblju piše proza i da proza postaje dominantan žanr. Uz tu promjenu vrlo je važno napomenuti da autori koji pišu proze poput Janka Jurkovića, Vilima Korajca, Ivana Perkovca, te svoje proze pišu tako da one više nisu pisane u uzvišenom, uznositom tonu, nego uvode humoresku, uvode tipske likove i situacije, uvode humor kojim začinjavaju, ili kako kaže Jurković, ab ekscesu liječe društvene probleme. Tu se pojavljuje Franjo Marković, koji je jedan od starih romantičara, zapravo estetičar koji se zalaže za neke tradicionalne oblike i jedan oblik pisanja koji je, zapravo mogli bismo reći, u tom razdoblju već recidiv. Josip Eugen Tomić reformira hajdučko-tursku prozu koju sam spomenula ranije, reformira taj tip negativne stereotipizacije koji je bio vezan uz pisanje o Osmansko carstvo, o Turcima i o muslimanima uopće. Uz njega, kad je riječ o toj temi, možemo postaviti i Botića, njegovu Bijednu Maru. Dakle, to su autori koji zapravo tu negativnu stereotipizaciju istoka mijenjaju i postavljaju u novi kontekst. Kad je riječ o humoru, treba istaknuti da on postaje karakteristika i dramskih tekstova, da se oni također mijenjaju. Dakle, za razliku od tragedije koja je popularna u romantizmu, sada imamo popularnu pučku igru koju piše i afirmira primjerice Josip Freudenreich, poznat sa svojim komadom Graničari. Znači, riječ je o dramskim tekstovima koji
kako se kaže, uspijevanje i pucanje, unose dozu humora ponovno, dakle, ab excesu, kako je napisao Jurković, promatrajući i liječeći društvene probleme tog doba. Iako lirika više nije dominanta, ona se i dalje piše, često sa naslijeđenim temama i obrascima, koristeći građu iz prošlosti, koristeći kodove iz prošlosti, ali ih okrećući prema stvarnim, suvremenim socijalnim temama. Kritika se razvija, estetizacija umjetnosti, razvija se autopoetika pisaca, ali razvija se i tip vrednovanja književnosti koji je u dobroj mjeri okrenut promjenama koje otvaraju put realizmu. Među časopisima svakako treba istaknuti i časopis Književnik, koji, iako nosi ime književnik, se bavi, ne objavljuje književne tekstove, nego jezikoslovne, filološke tekstove, tekstove koji se tiču povijesne književnosti, kritike historiografije i koji je prethodnica osnivanju akademije, dakle mjesta iz kojeg će se na znanstveni način vrednovati književnost, ali i druga, najprije humanistička, onda i druga polja. Svjetski filolog svjetskog glasa, jedan od utemeljitelja slavenske filologije, Vatroslav Jagić, zajedno sa Račkim i Torbarom, pokreće i časopis i zapravo ga profilira u hrvatskoj književnosti ovog razdoblja. Koliko su politički i društveni život i kulturni život tog doba bili isprepleteni, vidi se na primjeru ovih dvojice velikana, doista u pravom smislu riječi, Ivana Mažuranića, pjesnika, znamo ga po smrti Smailage Čengića, Bana, reformatora, koji je uvelike utjecao na to da se Hrvatska tog doba reformira i u pravnom i u svakom drugom pogledu, u školstvu i na druge načine, i koji je zapravo potpomagao razvoj i napredak, kulturni društveni napredak tog doba. S njim njegov zapravo istomišljenik, biskup, političar i mecena Josip Juraj Strossmayer je važan i kao autor i kao lik koji je potpomagao osnivanje spomenute akademije, Jugoslavenske akademije znanosti i umjetnosti, kasnije i modernog sveučilišta vrlo brzo, i autor koji je sa svojim geslom Prosvjetom k slobodi pomagao i pojedine autori, pojedine književnike, od Augusta Šenoe u ovim godinama do Marije Jurić Zagorke, prve žene novinarke koja će na književnu, kulturnu i društvenu scenu stupiti početkom 20. stoljeća. Mogli bismo reći da je djelovanje pojedinaca, institucija, bilo da dolaze iz prostora književnosti, umjetnosti, kulture ili politike, kad je riječ o angažiranim pojedincima koje sam spomenula, usmjereno prema stvaranju okvira za razvoj slobode pojedinca i zajednice. Dakle, od Strossmayerovog načela Prosvjetom slobodi do Šenoinih naputaka usmjerenima prema razvoju vlastitog društva, vlastitog književnog života u vlastitom dobu, mogli bismo reći da ih sve zajedno povezuju gesla koja vode razvoju zajedništva, razvoju obrazovanja, napretka kroz to obrazovanje i razvoja građanskog društva i demokratizaciju. Možda kao jedna od najboljih ilustracija te tendencije razdoblja može nam za kraj poslužiti pjesma Augusta Šenoe Budi svoj. Pročitat ćemo ovu izdvojenu kiticu. Oj, budi svoj, ta stvoren jesi čitav, u grudi nosiš, brate, srce cijelo, ne kloni dušom, i da nijesi mlitav, put vedra neba diži svoje čelo, pa došli danci nevolje i muke, pa teko ščela krvav tebi znoj, ti skupi pamet, upri zdrave ruke i budi svoj. Imajući ove misli na umu, prisjetimo se spomenutog. Koji su to glavni predstavnici hrvatske književnosti protorealizma? Zašto se razdoblje naziva i Šenoino doba?
Koji su glavni ciljevi i postignuća književnosti i kulture ovog doba? Ova pitanja vam mogu pomoći da se prisjetite glavnih ciljeva, glavnih ishoda ove lekcije, a možete ih i napisati u obliku zadaće ili u obliku osvrta za ovu današnju lekciju. Hvala na pozornosti.